Prostorni plan grada Pirota je krovni planski dokument svake lokalne samouprave koji precizno definiše pravce razvoja u narednom 15-godišnjem periodu. Pored prostornog plana, javno preduzeće za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta radi niz planskih dokumenata, izjavio je za televiziju Pirot direktor ovog javnog preduzeća i dodao da je najaktuelniji plan generalne regulacije Zavojsko jezero. Trenutno se plan nalazi pred komisijom za planove naše lokalne samouprave. Čim oni sagledaju, naprave stručnu ocenu tog plana i odrede se prema sugestijama i primedbama koje su stizale u toku javnog uvida, bit će prosleđen također Ministarstvu građevine saobraćaj na saglasnost i nakon toga očekujemo u toku godine na nekoj narednih sednica Skupštine da se i taj plan usvoji. Na posljednjoj sednici Gradske skupštine odbornici su usvojili odluke o izradi planova generalne regulacije za sela Sukovo i Krupac. Jesmo tako i predvidjeli prostorni planom da za ova sela koje su značajnije i koje imaju veći broj stanovnika da posebno radimo planove generalne regulacije, pa tako ove godine radimo dva plana generalne regulacije, to su Sukovo i Krupac. Što se tiče materijala za Sukovo, on je već pripremljen i trebalo bi da posle praznika krene rani javni uvid od 15 dana, a Krupac ćemo nakon toga naravno krenuti da radimo i taj plan i kažem, puno je tog posla pred nama i u ovoj i nadam se i u narednim godinama. Prostorni plan grada Pirota je krovni dokument. Postoji precizna metodologija i zakonska procedura koju treba ispoštovati pri svakoj izmeni koju plan može da trpi do 2035. godine. To je krovni dokument, a onda se neke bliže i pojedine situacije definišu nižim planskim aktima. Konkretno rekao sam, dakle, mi smo predvidjeli nekih 10 planova generalne regulacije da uradimo iz samog prostornog plana. Tu su naravno i planovi detaljne regulacije ukoliko bude potrebno, ali ono što je bitno, taj krovni dokument sada postoji i u narednih 15 godina predstavljajući jednu osnovu za dalje razvoj Pirota. Za javno preduzeće za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta građevinska sezona počela je 1. aprila. U planu su značajni radovi na uređenju kompleksa stambenih zgrada, parking prostora, asfaltiranja ulica i uređenja puteva. Programom je predviđeno da u ovoj građevinskoj sezoni u Pirot bude uloženo oko 3 miliona evra.